Općinski sud u Sarajevu donio je presudu kojom je utvrđena povreda prava na privatnost djevojčice Nade Smajlović i njenih roditelja Amine Smajlović i Denisa Smajlović od strane Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Krajem novembra 2019. godine porodica Smajlović je podnijela tužbu zbog naknade štete. Prema presudi kantona centra Univerziteta Sarajevo je povrijedio pravo na privatnost Nadine, Amine i Denisa Smajlovića objavom ličnih podataka o zdravstvenom stanju malodobne Nade Smajlović, objavom ličnih podataka iz radnog odnosa Amine Smajlović, objavljenim u saopćenju za javnost discipline za zdravlje djeteta pedijatrijske klinike i KCOS-a od 18.11.2019. i saopćenje očne klinike kantona centra Univerziteta Sarajevo od 20.11.2019. godine. Presudom KCUS-a treba isplatiti tužiteljima iznos od 35.000 konvertibilnih maraka, a prema procjeni sudskog vještaka i nalaza vještačenja, porodica Smajlović u protekle 2 godine imala ogromne finansijske troškove za liječenje svog djeteta, koju su nakon što je KCUS odbio liječenje izmjestili u Tursku radi daljeg liječenja i terapije. Liječenje Nade Smajlović dijelom se obavlja i u KC Tuzla. Također, kanton centar Univerziteta Sarajevo se obavezuje da na web stranici objavi javno izvinjenje tužiteljima zbog povrede prava na privatnost u roku od 30 dana. Kanton centra Univerziteta Sarajevo je u saopćenju za javnost iznio lične podatke maloljetnog djeteta o zdravstvenom stanju, hospitalizaciji, toku dijagnozama, ozbiljnost njenog zdravstvenog stanja, propisane terapije i zahvate koje treba poduzeti. U drugom saopćenju izneseni su podaci o broju dana provedenih na bolovanju Amine Smajlović te otkrivajući porodičnu anamnezu Denisa Smajlovića. Sud je ocijenio da su iznošenjem ovih podataka prekršene odredbe Zakona o zaštiti ličnih podataka, Zakona o liječništvu, Zakona o pravima Europske konvencije, Konvencije o pravima djeteta. Ukoliko vam se sviđa video i želite biti obavješteni o novim video zapisima, onda obavezno se pretplatite jednim dodirom opcije prikazane kao na